Za eventualne vanredne situacije važna je prevencija. Koordinator gradskog štaba Sreten Savov kaže da je nedavna vežba veliki početak vraćanja na stari sistem koji je postojao do pre 30 godina, ali u novim uslovima. Treba preuzeti sve ono što je bilo dobro pre 30 godina, možda i više, i to sada ugraditi u neki novi sistem, uvežbavati ga, dograđivati, širiti i dovesti do toga da sistem za vanredne situacije, sistem civilne zaštite, sistem koji će raditi preventivno, a potom i intervenisati kada to bude trebalo na zaštiti i spašavanju stanovništva. Ističe odgovornost ljudi koji deluju u ovakvim situacijama. U tom sistemu su javne ustanove, preduzeća, organizacije, privatni sektor, volonteri. Na vežbi Sistem 2021 učestvovali su i članovi Dobrovoljnog vatrogasnog društva koje je nedavno ponovo oformljeno u gradu. Treba raditi preventivno i na zaštiti od požara. Dakle, mi moramo da skrenemo pažnju svima nama da je požar isto velika opasnost, da tu moramo edukativno da utičemo na sve nas, na sticanje jedne kulture o zaštiti od požara, potom što tiče poplava, voditi računa o svim mestima, lokacijama koje su opasne i tu ugrađivati u taj sistem putem investicija, putem redovnog održavanja kanala, potoka, reka, klizišta, odroni, erozije. U planu je da se i naredne godine za redovno održavanje kanala i vodotokova u Pirotu izdvoji 5 miliona dinara iz budžeta. Za one kritične tačke koje nisu u nadležnosti grada, nadaju se i pomoći od državnih preduzeća koja su zadužena za održavanje tih lokacija.